Luka Bulatović i Veselin Bubanja uhapšeni su juče zbog sumnje da su planirali ubistvo novinarke Olivere Lakić. Hapšenje osumnjičenih potvrdio je specijalni tužilac Saša Čađanović, koji je naveo da se još tri pripadnika kriminalne grupe nalaze u pritvoru. Prema dokazima tužilaštva, nakon što su pripadnici ove kriminalne grupe u maju 2018. godine ranili novinarku Lakić, početkom ove godine osumnjičeni Filip Bešović i Filip Knežević su tražili od pritvorenika Bajrama Piste da za 150.000 eura po izlasku iz zatvora ubije novinarku. Prema operativnim podacima policije, oni su označeni kao pripadnici Kavačkog kriminalnog klana. Djelovanje kriminalne organizacije bilo usmjereno na sprečavanju novinarskog istraživanja kriminalnih organizacija na teritoriji Crne Gore i njihovih veza sa sličnim organizacijama u okruženju. Na naše pitanje da li je ova kriminalna grupa planirala da ubije Oliveru Lakić zbog istraživačkih tekstova o Mojkovačkoj fabrici cigareta Tara, glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić je ovako odgovorio. Svi pomalo vam zamjere i onda se nađe neko ko vam je najviše zamjerio i ko tako nešto predložio, da se neko ugrozi na ovaj način. Ali u svakom slučaju njen novinarski rad, istraživački u pravcu utvrđivanja, objavljivanja u novine pripadnika kriminalnih grupa i njihovih aktivnosti. Pomoćnik direktora policije zadužen za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije Zoran Lazović istakao je ulogu policije u istragama i poručio da neće podnijeti ostavku. Ne, neću podnijeti ostavku. To je sigurno i valjda vam ja ne ličim na čovjeka koji se predaje bez borbe. Milivoje Katnić naglašava da do smjena ne može doći bez poštovanja zakona i njegove saglasnosti, te da vjeruje da će to shvatiti i nova vlast. Ukoliko to, kako kaže, ne budu razumjeli, poručuje. Onda ja nema što bez da se opredijelim da oni djeluju u pravcu pomoći ovim kriminalnim grupama koje smo mi gonili i koji bi rado nas vidjeli van stroje. Odgovarajući na prozivke lidera DF-a Milana Kneževića da je zaposlio sinove u sektoru bezbjednosti, Zoran Lazović je potvrdio da jedan radi 11, a drugi već 20 godina i da u tome ne vidi ništa sporno. Poslanik Knežević je, vidim, ovih dana također kazao da ih hitno treba otpustiti iz uprave policije. Evo, ja ne želim ni jednu ružnu riječ da kažem, naprotiv, želim poslaniku Kneževiću da se ostvari kao otac i kao roditelj brzih dana i da sam više nego siguran da se posle toga promijeniti odnos prema djeci. Potpredsjednik vlade Dritan Abazović pozdravio je hapšenje osumnjičenih za pokušaj ubistva novinarke Olivere Lakić. Kako je istakao, to ipak neće značiti mnogo sve dok se ne pronađu nalogodavci. Politička volja koja je do sada nije bilo, konačno postoji. Zato neka svako radi svoj dio posla, napisao je Abazović na Twitteru. Katnić je s druge strane istakao kako vjeruje da će imati podršku nove većine, jednako kao što je rad tužilaštva podržavala prethodna vlada. Za Abazovića je kazao da mu je tokom nedavnog razgovora pružio bezrezervnu podršku.